gledamo da, pošto imamo ta dva područja rada, znači jedno je vezano za ekonomiju, drugo za ugostiteljstvo, da idemo stepenik više svake godine ili u to nekom planu četvorogodišnjem za oba ta područja rada. Eto, ova novina u području ekonomije, nadamo se da će da donese novi kvalitet našoj školi. Što se tiče ovog drugog obrazovnog, drugog područja rada ugostiteljstva, mi smo uradili ovog decembra ili januara, da vas ne lažem, je završen projekat za izgradnju specijalizovane radionice za ugostiteljsku struku. Ta radionica je bila u nastavku ovog bloka prema Keju, 174 kvadrata, koja je bila opremljena savremenom opremom, da ne kažem sve po HASP-u i tako dalje, da bi učenici imali maksimalno povoljne uslove za taj obrazovni profil, za obrazovanje, za praktični rad. Znači, to je bio deo, da kažem, i restoranski deo, i deo sa učionicom, i deo sa svim onim uređajima, gde bi učenici spremali, učenici da spremaju hranu i tako dalje. I da, stigli smo do tog dela kada je u pitanju finansiranje. Imali smo razgovore i sa gradonačelnikom Vladanovićem, i sa resornim načelnikom, i sa pomoćnikom Milicom Glubović, koja je zadužena za obrazovanje, da i mi zajedno i da nam oni pomognu malo logistički da nađemo izvor tog finansiranja, tako da očekujemo nekako optimistički da do naredne godine da se nađe taj neki izvor finansiranja i da naredne godine tu radionicu radimo.